Iako je homoseksualnost skinuta sa liste mentalnih bolesti Svjetske zdravstvene organizacije prije 25 godina, govor mržnje, nasilje i diskriminacija još uvijek prate svakodnevni život LGBT osoba. Većinom su anonimni zbog javnog osuđivanja. Članovi udruženja UDIK na Međunarodni dan borbe protiv homofobije i transfobije željeli su da prikažu simboliku mira i ljubavi u Bosni i Hercegovini, ali i jednakost svih građana. Po prvi put mi sada javno deklarišemo grad Sarajevo kao grad evropski, koji mora da prati tokove evropskih standarda, to znači da on mora da uđe u sisteme onoga poštivanja ljudskih prava. Mi znamo da su LGBT zajednica jedna od najugroženijih zajednica u Bosni i Hercegovini. LGBT osobe su svugdje diskriminisane. Vi morate svaki dan da razmišljate kako ćete se obući, šta ćete obući, da li će nekom smetati vaš način oblačenja, da li ćete vi zbog toga biti meta nasilja, vjerovatno i hoćete. Poboljšanje zakonskog okvira i efikasnije sankcionisanje zločina i govora mržnje trebao bi biti prioritet institucija Bosne i Hercegovine. Nakon toga bi se možda i promijenila svijest građana. Ipak, kada je riječ o ovoj populaciji, mišljenja su podijeljena. Što se nas tiče, mislim da to ipak teško prolazi. Ovo ipak je Balkan. Ako ćemo ići prema zapadnom svijetu, onda moramo to prihvatiti. To je tako. Ne poštuju se uopšte. Mislim da se ne poštuju njihova prava. Mislim da svi oni imaju sva svoja prava. Možda malo to oni previše ističu, ali niko nikom ne brani da živi kako hoće. Mislim da trenutno taj lobby nikad nije bio jači. Evropska unija se ujedinila sa LGBT osobama širom svijeta u borbi za ukidanje diskriminacije na temelju spolne orijentacije i rodnog identiteta. Dijalozima s trećim zemljama, aktivnostima u okviru multilateralnih foruma, javnim izjavama i podrškom civilnom društvu, Evropska unija će i dalje podržavati borbu protiv diskriminacije i nasilja protiv LGBT osoba i aktivno promicati njihova prava. LGBT osobe čine od 3 do 12% svakog društva. Međutim, zbog diskriminacije, isključenosti i straha u BiH društvu oni su potpuno nevidljivi. Za BHT Dnevnik, Zana Đubur.